Do kraja godine ugovorna okružna privredna komora Pirot učestvovaće na skupovima u oblasti direktnih stranih investicija. Reč je o konferenciji Agencije za privlačenje investicije u Dubaju i na konferenciji Slobodne zone Barcelone u ovom gradu. U Pirotu je dosta dobra situacija što se tiče proizvodnih kolektiva koji rade. Pogođen je turizam i ugostiteljstvo, a proizvodni kolektiv rade normalno i to najveći. Tako da se to ne osjeća mnogo na tome. Plan komore je da napravit ćemo četvrtu naučnu konferenciju o legalnom razvoju i prekograničnoj saradnji, napravit ćemo treću IT konferenciju, to u decembru, pre toga nekoliko webinara koji se tiču različitih tema gde ćemo uključiti sve naše članice da mogu da učestvuju na tome. Skupovi su važni za privlačenje investitora u Pirot, kaže Kostić. Tokom trajanja pandemije virusa korona neke od firmi su prenamenile svoju delatnost. Uglavnom su se odlučile za šivenje maski, zaštitnih odela i proizvodnju dezinfekcionih sredstava. Kod malih i srednjih preduzeća se razvilo ovo što je potrebno, znači kao sredstvo za zaštitu, počevši od maski, pa i, a iz druge strane i proizvodnje svih sredstava za dezinfekciju. Tako da oni koji se time bave su povećali svoju proizvodnju i iskoristili tražnju tržišta. Veliki su promenili način proizvodnje tako što su primenili sve mere koje se primenjuju radi zaštite, ali s druge strane mi ne vidimo ono što se dešava u IT tehnologijima, znači u razvoju ovih sistema za komunikaciju udaljenu. To je ono što i nekad i ne primetimo, da ovde postoje IT stručnjaci koji rade svoj posao od kuće. I puno toga ćemo tek saznati kada napravimo neku analizu. U toku je prijavljivanje poslodavaca za program Moja prva plata. Rok za prijavu poslodavaca je do 25. septembra. Mladi do 30 godina koji žele da se prijave za rad u kompanijama i za ovaj program, moći će to da urade od 1. do 15. oktobra preko aplikacije koju je postavila Kancelarija za IT i e-upravu u saradnji sa Privrednom komorom Srbije, Nacionalnom službom za zapošljavanje, uz podršku Ministarstva finansija i vlade. Šansu za zaposlenje dobit će 10.000 mladih, među kojima i mladi iz Pirotskog okruga. Država će za tu pomoć izdvojiti 2 milijarde dinara.